Koliki je grijeh oduzimanja nevinosti vanbrašno i kakva je kazna na hiretu i kako se mogu očistiti od toga? Islam strogo zabranjuje vanbračni odnos muškarca i ženi. To se smatra bludom. Jedan od najvećih grijeha u islamu jeste blud velike i posebne kazne su spomenute od Isma Božih poslanika ali se letu vaselam na hiretu za one koji budu na dunjalku činili blud a umru nisu se pokajali u jednom vjerodostom hadisu je došlo da je Allah poslanik spomenuo e, nešto kao neku veliku pečnicu u kojoj su goli ljudi muškarci i žene ispod njih je vatra koja njih prži pa ona njih podiže skroz do izlaza iz te neke kao pećnice, pa ona se, znači opet vatra se spušta, oni padaju u vatru, pa ih ona opet ozdol gori i oni pokušaju izlaziti i tako neprestano, pa kada upita u kosu ovi o džibrile, kazao je to su oni koji su na Dunjaluku učinili blud. Tako da, insan ako mu se već desilo da je učinio blud, treba da se istinski pokaji uzvišnjom um Allahu s.w.t. da čvrsto odluči da se više nikada neće vratiti tom grijehu, da Prestani odmah sa činjenju tog grijeha, da odluči da se neće više nikada vratiti i da se pokaje zbog onoga što je činio. Nadamo se ako Bog da, da će njegova teuba biti primljena kod uzvišnog Allaha, te barke o teala.